Smatramo da u situaciji u kojoj naši građani žive, bez povećanja plaća nositi se sa trendom raste cijene je u suštini nemoguće. Međutim, način, odnosno ove stvari koje se trenutno u medijima oko kojih se spekulira načina dakle, na koji bi trebalo do tog rasta plaća doći, po našem sudu nije prihvatljiv. Tu prvenstveno mislimo na zadiranje u mirovinski sustav koje prema ovome što možemo čitati bilo bi ozbiljno. Dakle, riječ nije o nekoj tehničkoj stvari koju je moguće tek tako provesti. Riječ je o vrlo ozbiljnom zadiranju u mirovinski sustav, općenito u način na koji funkcionira socijalna država i to ne može proći samo tako ispod žita kroz neko kratko savjetovanje tijekom ljetnih mjeseci. Smatramo da postoje puno bolji, efikasniji i kvalitetniji način na koji se bi trebalo pokušati raditi na povećanju plaća. Tražimo već nekoliko godina, primjerice, izuzimanje olakšica za djecu iz sustava poreza na dohodak. Na taj način mogli biste pomoći ljudima, obiteljima koji imaju više djece, a ujedno imaju relativno niske plaće, pa im te olakšice u suštini ništa ne doprinose povećanju njihovih neto plaća, i onako ne plaćaju porez na dohodak. To smo tražili već još za vrijeme ministra Marića. Druga stvar što nam se čini da bi bilo primjerenije u odnosu na prčkanje po mirovinskom sustavu je zapravo građenje progresivnijeg sustava oporezivanja dohodaka. Dakle, uvođenje stope od 12%, 20%, 30%, to nam se čini da bi bila primjerenije sustav nego imati u suštini jednu poreznu stopu od 20% koju plaća velika većina građana, pritom neki i sa relativno niskim plaćama. Dakle, na taj način bi se moglo dodatno povećati plaće određenoj skupini društva. Naravno, nikakve izmjene ne bi trebalo raditi samo parcijalno, jer eto, mi dolazimo sada pred nekakvu izbornu godinu, pa želimo pokazati građanima da ipak brinemo i o plaćama, već bi trebalo sagledati cjelokupni porezni sustav i onda sukladno tome pokušati graditi pravedniji sustav oporezivanja i efikasniji sustav oporezivanja. Šta bi značilo pravednije? Pa to bi značilo da teret, porezni teret, zapravo odgovara vašim nekakvim dohodovnim mogućnostima, vašoj ukupnoj imovini. I ono što se nama čini da je naprosto nužnost u ovoj zemlji, je s jedne strane uvesti oporezivanje rentnih dohodaka, dakle, znamo svi na šta tu mislimo, i tu se u potpunosti slažemo i sa stajalištama Hrvatske udruge poslodavaca. Uz to smatramo da bi dohodak trebalo onda oporezovati sintetički, dakle na razini godine još uzeti u obzir sve vrste dohodaka, ne samo dohodak od rada, već i dohodak od imovine, dohodak od kapitala, te onda još jednom na progresivan način oporezovati. Time biste uveli dodatno neku vrstu pravednosti u sustav oporezivanja dohodaka. Međutim, ono što je također nužno da bi nam porezni sustav izgledao ozbiljnije je i uvođenje poreza na nekretnine. Premijer ističe da je ta tema isforsirana, da to nije u suštini dio programa vlade. Ja bih rekao da, ta tema je isforsirana od zdravog razuma. I u ovom trenutku ne vidim ni jedno relevantno stručno mišljenje u javnosti koje bi reklo da porez na nekretnine, a koji bi bio postavljen na način da za prosječnog građanina, građanina koji ima jednu nekretninu, ne predstavlja nikakav dodatan teret u odnosu na ono što plaća trenutno kroz komunalnu naknadu. Dakle, ne vidim ni jedno razmišljanje koje bi, ili ni jedno logično promišljanje toga koje bi išlo u smjeru da zapravo taj porez bi u ovom trenutku bio štetan, ili bi na neki način bio
neadekvatan. Da pače, sve govori u smjeru toga da bi on imao sigurno i pozitivne učinke i na tržište nekretnina i na neki dinamizam na tom tržištu nekretnina, a u konačnici postao bi i poruku ponovno nekakve vrste društvene pravednosti. Oni koji imaju više, oni koji imaju ozbiljnu imovinu, trebali bi onda i značajnije participirati kroz punjenje državnog proračuna.